Želimo vam dobroveče, poštovani gledalci. Pratite emisiju Puls grada televizije Istočno Sarajevo. Na početku pregled najvažnijih vijesti. Patrijarh srpski Porfirije posjetio je danas manastir u Prebilovcima gdje su ga dočekali mnogobrojni vjernici. Patrijarh je rekao da se treba moliti da se nikada nikome ne desi i ne ponovi ono što su doživjeli prebilovački i svehercegovački mučenici. Djeca koja su ga dočekala sa cvijećem, hljebom i solju iz Prebilovaca, iz porodica Bulut i Dragičević, su među najstradalnijim porodicama iz ovog sela u genocidu 1941. godine. Patrijarh je prethodno boravio u Žitomisliću, a njegova svetost će posjetiti i Vladičanski dvor u Mostaru, Stari grad, imaće prijem u gradskoj vijećnici, a u 19 časova je doček njegove svetosti u Mostaru ispred Saborne crkve Svete Trojice. Patrijarh će sutra služiti liturgiju, a u podne je organizovan i donatorski ručak za obnovu Saborne crkve. Ambasador Ruske federacije u BiH Igor Kalabuhov poručio je da je stav Rusije da Kristijan Šmit nema mandat i ovlaštenja visokog predstavnika jer nema rezolucije Savjeta bezbjednosti koja mu je dala taj legitimitet. Naš je principijelni stav da bez rezolucije Savjeta bezbjednosti niko ne može biti legitimni visoki predstavnik, rekao je Kalabuhov. Kalabuhov je naveo da je vidljiv pokušaj Zapada da gura bezvrednu priču jer Šmit nema potrebni legitimitet. Mi poštujemo zvanični stav Republike Srpske i predsjednika Srpske Milorada Dodika da Šmit nema taj legitimitet. Znači, on ne može djelovati kao visoki predstavnik i nema sve kompetencije koje idu za tu funkciju, istakao je Kalabuhov. Podsjetio je da prema aneksu 10 Dejtonskog mirovnog sporazuma visoki predstavnik ima samo ulogu modernizacije, odnosno dijaloga između strana u BiH, ističući da Ruska federacija kao jedna od potpisnica tog mirovnog sporazuma smatra da je dijalog najbolje što se može desiti stranama u BiH bez ucjene od strane međunarodnog faktora. Ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić upoznao je ruskog šefa diplomatije Sergeja Lavrova o teškoj situaciji na Kosovu i Metohiji i konstantnom maltretiranju i progonju srpskog naroda. Dačić je tokom razgovora sa Lavrovom na marginama 78. zasjedanja Generalne skupštine Ujedinjenih nacija ponovio opredjeljenje Srbije za poštovanje povelje Ujedinjenih nacija i rezolucije 1244 Savjeta bezbjednosti UN-a i zahvalio za podršku teritorijalnom integritetu i suverenitetu Srbije. Na sastanku je razgovarano i o narednoj sjednici Savjeta bezbjednosti o Kosovu i Metohiji, saopšteno je iz Ministarstva spoljnih poslova Srbije. Puls grada nastavljamo aktuelnostima iz Istočnog Sarajeva. Na Elektrotehničkom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu uspješno završen program cjeloživotnog učenja, projektovanje i analiza fotonaponskih sistema. U Istočnom Novom Sarajevu održana radionica Zdravi zalogaji kod malih baštovana. Gosti emisije Puls grada su producent festivala profesionalnih lutkarskih pozorišta za djecu Lutfest 2023 Aleksandra Mitrić-Štifanić i Milica Radulović, direktor pozorišta Lutaka iz Niša. Na Elektrotehničkom fakultetu Univerziteta u Istočnom Sarajevu uspješno je završen program cjeloživotnog učenja, projektovanje i analiza fotonaponskih sistema. Kroz 5 predmeta polaznici su stekli znanja o fotonaponskim modulima, pretvaračima energetske elektronike u fotonaponskim sistemima, baterijama, mjerenju i analizi kvaliteta električne energije i mjerno-akvizicionim sistemima, naveli su sa ovog fakulteta. Program je realizovan u okviru Erasmus Plus projekta Kalcea. Dekan Elektrotehničkog fakulteta Božidar Popović polaznicima je dodijelio sertifikate Centra za cjeloživotno učenje Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Inicijative za djecu, mali baštovani i zdravi zalogaj na sveopšte zadovoljstvo mališana zajedno su održali radionicu pod nazivom Zdravi zalogaj kod mladih baštovana u dvorištu osnovne škole Sveti Sava u Istočnom Novom Sarajevu. Projekat kao dio programa prenosa znanja i vještina finansira Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske u saradnji sa Centrom za strateško razvojne projekte iz Banja Luke i Institutom za genetičke resurse.
Bojana Krstić, predsjednik Udruženja Mali istraživači iz Istočnog Sarajeva, istakla je da projekat Mali baštovani traje od maja ove godine i da kroz radionice koje su besplatne djeca od 3 do 10 godina iz Istočnog Sarajeva uče o značaju proizvodnje i konzumacije zdrave hrane. A danas smo se okupili da bismo promovisali ovo što radimo, jer nije bilo prilike za to onda kad smo krenuli sa radom. Loše vrijeme u maju nas je spriječilo da napravimo medijsku promociju projekta, tako da danas smo i tim povodom ovdje, a tu su nam dakle gosti iz Banja Luke, Petar Nikolić koji je osnivač, začetnik ove ideje i Bojana Petrović, čija inicijativa Zdravi zaloga je podržana od poljoprivrednog klastera GLS Gradiška Laktaši Srbac. Dakle, danas će da bude jedna radionica za učenike osnovne škole Sveti Sava, Mali baštovani i Zdravi zalogaji. Ono što je bitno da dodam je da su dakle, i Mali baštovani i Zdravi zalogaji podržani od Ministarstva poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva. Koordinator projekta Zdravi zalogaj Bojana Petrović istakla je da ovaj projekat podrazumijeva radionice kreativnog kuvanja sa djecom. Iza sebe već imamo nekih preko 30 radionica i preko 400 djece koja su aktivno učestvovala u pripremi svojih obroka. Ono što je važno da se naglasi jeste da na radionicama se koristi isključivo domaća hrana, lokalnih proizvođača, malih lokalnih proizvođača. I evo, danas nam je čast i zadovoljstvo što smo po prvi put u Sarajevu i imamo priliku da sarađujemo sa osnovnom školom Sveti Sava i sa Malim baštovanima u ovom prelipom ambijentu dvorišta osnovne škole. Mališani presrećni kažu da su na radionicama mnogo toga zanimljivog naučili. Ja se zovem Marko, prvi sam razred, volim Mali poštovane, najviše volim da radim, da sadim nešto i kada zalivamo. Ja se zovem Mila Krstić, idem u četvrti razred i volim Male baštovane. Najviše volim kada nešto sadimo, kada se igramo i kada kopamo. Volim kada zalijevamo i Male baštovane mi se dopadaju zato što oni vraćaju djecu u prirodu. Projekat Mali baštovani kao dio programa prenosa znanja i vještina finansira Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske u saradnji sa Centrom za strateško razvojne projekte iz Banja Luke i Institutom za genetičke resurse. Festival profesionalnih lutkarskih pozorišta za djecu Lutfest 2023 bit će održan od 24. odnosno od sutra do 29. septembra u Istočnom Sarajevu. Tim povodom, gosti ili bolje rečeno gošće današnje emisije Puls grada su producent festivala Aleksandra Mitrić-Štifanić i Milica Radulović, direktor pozorišta Lutaka iz Niša. Dame, dobro večer i dobrodošle u emisiju Puls grada televizije Istočno Sarajevo. Dobro večer. Bolje vas našli. Aleksandra, 24. Lutfest, zaista je li impozantan jedan broj sve ove godine trajanja festivala. Da li ste mogli da zamislite prije 24-25 godina da će doživjeti evo skoro četvrt vijeka? Pa mi smo uvijek imali neku misiju u budućnosti. Nekako smo uvijek gledali u budućnost. Zaista i cijela ideja festivala jeste bila da se edukuje publika i da se stvori jedna generacija, sada već imamo 24 generacije pozorišne publike i nekako smo zaista uvijek gledali u budućnost, ali možda nismo baš vjerovali da ćemo doći do 24. i sad kad smo došli, onda razmišljamo da je to tek početak. Dakle, da mislimo, evo, sljedeće godine je jedan jubilej, 25. festival, gotovo četvrt vijeka Lutfesta u Istočnom Sarajevu, to zaista govori koliko je festival uspio da opstane i da stvori jednu tradiciju lutkarstva u Istočnom Sarajevu. Kad je u pitanju ovogodišnji festival, šta evo, publika može da očekuje, kakav je to program, šta ste to spremali? Dakle, u takmičarskom programu ove godine 9 pozorišta iz Srbije, Federacije Bosne i Hercegovine, Republike Srpske, zatim Estonije, Izraela i Francuske. Dakle, vidjet ćemo predstave u terminima u 10 i 18 časova i ono što je vrlo značajno, bogat prateći program festivala, dakle, edukativni program festivala, jedan dio namjenjen učenicima osnovnih škola, to je kreativna radionica koju vodi Ankica Avramović i jedan dio programa edukativnog namjenjen je i profesionalnim. To je master klas profesora Bonje Lungova i Konstantina Karakostova
sa Akademije u Bugarskoj, ali i jedan program namenjen vaspitačima i pedagozima, dakle svima koji rade sa djecom, koji će obaviti Milan Mađarev, dakle to je predavanje kome treba pozorište, dakle uopšte upotreba pozorišta, naročito sa osvrtom na lutkarstvo, i radimo na jednoj, da kažem, širenju lutkarstva i tradicije lutkarstva, i ove godine ćemo o tome govoriti na okruglom stolu, dakle na stručnoj diskusiji, gdje će biti tema na koji način lutkarstvo utiče i doprinosi, da kažem, održavanju nacionalnog identiteta i tradicije svih naših naroda. Gosti u Istočnom Sarajevu su, evo, pristigli iz Niša. Milice, kako ste vas dočekali? Jeste li prvi put u Istočnom Sarajevu, evo, za početak? Ne, nismo. Mi smo godinama ovde gosti i uvek smo lepo i dobro, toplo dočekani i uvek dolazimo sa neizmernom radošću i ljubavlju. Šta je to što ste spremili za ovogodišnji Lutfest? A, ove godine je jedna divna predstava koja je u Nišu doživjela veliki uspeh, zatim na festivalu u Podgorici Vuki sedam Jarića u režiji Davora Dragojevića iz Crne Gore, i nadamo se da će i ovde doživjeti aplauze i uspeh kakav već doživljava. Evo, neka generalna očekivanja od ovogodišnjeg Lutfesta, evo, prije svega, evo, kao domaćini. Evo, mnogobrojni gosti iz različitih krajeva svijeta. Šta možemo, kakva poruka može da se, evo, pošalje ove godine? Pa da, mislim da, da, evo, već su prvi gosti stigli, što možemo da kažemo da festival zaista može da počne, naročito što pozorište Lutak iz Niša otvara sutra festival, i da napomenem da je pozorište Lutak iz Niša jedan od laureata ovogodišnjeg festivala. Oni će na svečanoj ceremoniji sutra dobiti i zlatnu plaketu Radoslav Lazić za doprinos i razvoj lutkarskog pozorišta i tradiciju lutkarstva koja traje 65 godina. Dakle, to je zaista jedna velika i značajna godišnjica. Pa nema su uvek velika očekivanja. Očekivanja od lutkara, očekivanja od predstava, očekivanja od publike, a to znači da i drugi imaju očekivanja od nas kao organizatora, i zaista se trudimo da svih ovih festivalskih dana Istočno Sarajevo, ali ne samo Istočno Sarajevo, nego i drugi gradovi kojima će se igrati predstave, zaista dožive pravu festivalsku atmosferu. Lutkarsko pozorište nosi jednu posebnu poruku, i koliko sve što nas okružuje može da oživi ako mu damo dušu, i onda na taj način mi u stvari neku našu dušu, mi kao osnivači festivala, pa onda lutkari i svi drugi, zaista prenose to na djecu, i to se osjeti, i zaista na njihovim osmesima i, ne znam, u publici vlada zaista jedna divna atmosfera. Evo, Aleksandra je nešto kazala o očekivanju od domaćina, o očekivanju od gostiju. Pa nama je zadovoljstvo, eto, malo da pogledamo šta rade naše kolege, da se negde pozicioniramo u tom svetu lutkarstva. Naravno da nam je drago što ćemo dobiti tu lepu i prestižnu nagradu, a vidjet ćemo naravno malo i Sarajevo, mada je kiša, nažalost, ali uvek volimo da dođemo u Sarajevo, i nekako Sarajevo ima poseban šmek. Evo, malo, kad govorimo o lutkarstvu, koliko je generalno, evo, lutkarstvo i zastupljeno, evo, u Bosni i Hercegovini, evo, nešto znamo kroz Lutfest ovdje u Istočnom Sarajevu, u Srbiji generalno, koliko se obraća pažnje na to? Da, lutkarstvo je na margini, lutkarstvo tek treba da oživi, i mi imamo sada u decembru, baš u našem pozorištu Lutaka u Nišu, festival profesionalnih pozorišta, susreti se zovu, profesionalnih pozorišta lutkara, znači lutkarskih pozorišta Srbije, ali traje samo 4 dana, mali je broj predstava, dakle vidi se da lutkarstvo u Srbiji treba da pređe na jedan viši nivo i da bi trebalo ozbiljno da se pozabavimo lutkarskom scenom. Ja bih rekla ne samo u Srbiji, lepo ste primetili, u regionu. Možda smo malo gurnuli lutke u zapećak, što nije dobro, jer lutkarstvo je izuzetno bitno i kao pozorišni fenomen i kao jedna, da kažem, stavka ili činilac u obrazovanju i vaspitanju dece. Može li ovakvi festivali, mogu li, da kažemo, malo to lutkarstvo pozicionirati na neke bolje, neku bolju ljestvicu? Nivo. Da, svakako da festivali daju lutkarstvu značaj, i kažem, gde god idemo i vidimo se s drugim lutkarima, mi smo samim tim jednu lestvicu više, i smatram da bi trebalo ovako se okupljati, razmenjivati iskustva,
nešto novo iz tih stranih zemalja prihvatati i pozdravljam ideju koja traje četvrt veka i Vitinu i Ankicinu i njihove porodice cele i zahvaljujem što nas ovako dočekuju sve nas i što su nesebični u tom širenju lutkarske umetnosti. Evo, hvala i u ime nas svih iz Istočnog Sarajeva, evo i predstavnika medija. Aleksandra, još nam samo kaži, spomenula si već za neke laureate i nagrade, koje su to nagrade ove godine i evo šta će ovi najbolji da dobiju? Imamo još jednu laureata skulpture i plakete, Zlatna anima Radoslav Lazić, to je pozorište iz Estonije, pozorište Tulevski iz Estonije. Oni ove godine slave 35 godina postojanja pozorišta i upravo kao tradiciju trajanja i širenja lutkarstva, ne samo u Estoniji, ali zaista u cijelom svijetu, gdje god učestvuju sa svojim lutkarskim predstavama, željeli smo na neki način da to ozvaničimo i našom nagradom. Naravno, brojne su festivalske nagrade, Grand Prix Zlatna anima za najbolju predstavu festivala i druge stručne nagrade, dakle tu su nagrade za animaciju, nagrade za najbolju režiju, kostim, tehnološko rešenje lutaka i nagrada za najlutkovitiju predstavu i nagrada za poetiku lutkarstva. Ovo sve ne bi moglo bez ljudi koji su na neki način pomogli festivali, koji pomažu već godinama. Naravno, mi još uvijek čekamo podršku, odnosno rezultate konkursa grada Istočnog Sarajeva, Ministarstva civilnih poslova i Ministarstva prosvjeta i kulture, ali se nadamo da će kao i prethodnih godina zaista da prepoznaju festival kao jednu značajnu manifestaciju za Bosnu i uopšte za cijeli region, ali bez lokalne samouprave i podrške zaista festivala ne bi bilo. Dakle, opština Istočna Iliđa, opština Istočno Novo Sarajevo, grad Istočno Sarajevo, a od ove godine jedan slatki sponsor Bambi. Puno vam hvala na ovom gostovanju i evo da se vidimo i sljedeće godine sa, pa da kažemo, malo, evo i boljim programom, pošto je baš jubilarni, 20. Pa da, velika su očekivanja, sigurno, tako da pokušat ćemo da ih zadovoljimo svakako. Hvala još jednom i svako dobro. Hvala. Pred krajem emisije Puls grada, jedna aktuelnost iz ostalih opština i gradova u Republici Srpskoj. Povodom dana i krsne slave opštine Vlasenica, Male Gospojine, u Vlasenici je održana tradicionalna likovna kolonija Birač. Ove godine kolonija je okupila 10 umjetnika iz Srbije i Republike Srpske. Organizator kolonije je Vlasenački kulturni centar, a pokrovitelj opština Vlasenica. Direktor likovne kolonije Birač Cvjetin Milaković rekao je da su na ovogodišnju likovnu koloniju Birač u Vlasenici stigli umjetnici iz Srbije i Republike Srpske koji su slikali krajolike opštine Vlasenica. Milaković je istakao da umjetnici vole da dođu u Vlasenicu jer je inspiracija svuda oko njih. Pa najčešće inspiracija Vlasenica, ljudi, krajolik, zgrade, drveće, pejzaž, ali pre svega dobro raspoloženje. Likovni sabor u Vlasenici okupio je slikare iz Vrbasa, Paraga, Bačke Palanke, Petrova Radina, Bačkog Jarka, Novih Kozaraca, Zvornika i Subotice. Me se ovdje jako dopada. Ne možete da verujete. Ja vam to ne mogu reći, mogu možda kroz boju ili da pišem pesme, mogu vam preneti. Ne znam, ovo je meni, ja potičem iz krajine, moj otac je otuda. Majka mi je iz Crne Gore, u stvari su slični krajevi, brdsko-planinski i tako. Ja ovdje osjećam se jako prijatno, jako lepo i svaki put sam jako emotivno raspoložen kad sam ovdje. Dopadaju mi se ljudi, dopada mi se komunikacija s ljudima. Slikanje kao slikanje, odem ja na razna mesta, slikam i tu se trudim da budem iskren, jer uvek se trudim da budem iskren. Umetnost je u stvari... Jako je kod umetnosti jako važno da ste iskreni i da radite ono što osjećate i što volite i da obradujete druge ljude koji to gledaju. Ono što prvo kada izađemo iz auta nas ožamuti vaš divan, čist vazduh, a onda naravno i svo zelenilo koje se nalazi oko nas, mi iz ravničarskih krajeva zaista ovo doživimo impresivno i pokušavamo to da prenesemo i na plan. Ikona je daleko složeniji proces rada i zahteva i tehničku i sasvim drugu pripremu, a vezano za izraz ikonopisa. Ovo je ovdje što se tiče sad trenutno igra
prirode koju ja u suštini ne slikam. U većini slučajeva kad sam izvan ikone slikam mrtvu prirodu i portret. Tako da, ali ovde je trenutno tematska vezana za mesto gde smo i onda smo se prilagodili svi, pa na kraju krajeva i ja. Jedno šesti, sedmi put sam u Vlasenici i ovde se veoma, veoma prijatno osjećam, jer ljudi su gostoljubljivi, domaćini. Jedna mana je ta što smo kratko tu, samo jedno dva i po do tri dana, pa eto i apel kulturnom centru i samoj opštini da ovo već kad pravi, da napravi i produži na neki duži vremenski interval, da se možemo i mi opustiti na neki način i bolje iskazati i ostaviti bolje utiske naše ka njima, a i slike da budu adekvatnije i primerenije. Nisam prvi put ovde, sam ne znam ni ja koliko puta, ali veoma često sam dolazila. Oko 25 godina slikam, a ja se inače bavim naivnim slikarstvom, tako da sam potpuno u svetu naiva, ali nije mi strano ni da imam izlete u neke druge stilove. Šef kabineta načelnika opštine Ljiljana Savanović istakla je da ovu lokalnu zajednicu raduje što su u prilici da ugoste umjetnike koji dolaze sa velikom inspiracijom i nadahnućem. Priroda, ljudi, krajolik, duh Vlasenice njima da motivaciju da to prenesu u prelijepa umjetnička djela. Opština Vlasenica uvažava i poštuje svaku vrstu umjetničkog stvaralaštva, a slike koje će nastati tokom likovne kolonije u narednim danima povodom dana opštine Vlasenica Male Gospojine 21. septembra bit će izložene, te će građani i javnost imati priliku da ih pogledaju u prostorijama kulturnog centra, a kasnije ćemo ih rado poklanjati našim dragim gostima, delegacijama, zvaničnicima, kao nešto što će ih podsjećati na Vlasenicu i na njene ljude. Vršilac dužnosti direktora Kulturnog centra Vlasenica Bojana Bošković istakla je da su i ove godine sa zadovoljstvom organizovali tradicionalnu 19. likovnu koloniju Birač. Umjetnici će se zadržati tri dana u našem gradu gdje će slikati pejzaže naše Vlasenice i regije Birač sa ciljem da se prikažu sve njene ljepote. Ovo je ujedno i prilika da se afirmiše likovna umjetnost i da naš grad bude prepoznatljiv kao kulturna destinacija. Organizator likovne kolonije Birač je Vlasenički kulturni centar, a pokrovitelj opština Vlasenica. Emisija Puls grada je završena u 20 časova. Vašoj pažnji preporučujemo novo izdanje emisije Istočna tribina. Hvala za pažnju i ugodno večer.